Zbog dobrih uslova za uzgoj, kupina je tokom posljednjih godina postala brend pogranične opštine Oštra Luka. Već tri decenije ovdje kupine uzgaja i Dušan Stanar, jedan od najvećih proizvođača ovog voća u Republici Srpskoj. Godišnje proizvede oko 40 tona kupine. Raduje ga najava obezbjeđenja hladnjače jer bi tako mogao povećati zaradu i sebi i opštinskom budžetu. Možda bi bolju cijenu postizali kad bi mogli imati svoje hladnjače lagara od trobu pa čekati da tržište se poboljša. Savez za razvoj, kao što znate, krajem, odnosno u drugoj polovini prošle godine odobrio Oštroj Luci određena sredstva za kupovinu zemljišta. Oštra Luka ima plan da tu napravi hladnjaču, dakle jedno poljoprivredno dobro koje bi pomoglo prije svega ljudima koji se bave proizvodnjom kupina. Šteta od prošlogodišnjih poplava u Oštroj Luci procijenjena je na 650.000 maraka. Najviše je stradala putna infrastruktura. Mi ćemo iz opštine Oštra Luka uputiti zahtjev prema Fondu solidarnosti gdje ćemo tražiti povrat sredstava u iznosu onog koji se uplaćuje sa nivoa opštine Oštra Luka u Fond solidarnosti. Pošto do sada Fond solidarnosti nije bio uključen u saniranju posljedica poplava, mi ćemo sa svoje strane pokušati da pomognemo da se makar dio tih šteta otkloni i popravi. Racionalizacija mreže osnovnih škola za sada neće obuhvatiti Oštru Luku, tako da neće doći do gašenja škola na ovom području, poručio je resorni ministar. Mislim da kod tih škola ne možemo ići trenutno na gašenje, pogotovo ovdje dvije škole koje su udaljene od centra opštine su u takvoj situaciji da je putna mreža loša. Razmatrana su i grant sredstva koja vlada Srpske izdvaja za izrazito nerazvijene opštine. U odnosu na prošlogodišnji i u ovogodišnjem budžetu sredstva su uvećana za pola miliona maraka. Oštra Luka ima oko 3000 stanovnika koji se većinom bave poljoprivredom.